konferenciji International Student Conference on Environment and Sustainability 2022 osvojili smo treću nagradu kao MAM Game Time Team. Na konferenciji koju je održao Univerzitet Tongji u Šangaju u Kini učestvovalo je preko 3000 učesnika. Na ovoj konferenciji koja je održana bilo je takmičenje i mogli smo da se takmičimo u četiri kategorije. Pametna okolina, cirkularna ekonomija, klimatske promene i ljudsko zdravlje. Mi smo se prijavili kao tim MAM Game Time i učestvovali u okviru segmenta Pametna okolina. Članovi MAM Game Time tima su bili Andrijana Vukojević, Milinko Perić i ja. Kako smo se odlučili da se prijavimo za ovo takmičenje? Naša profesorka i mentorka ovog projekta koji se zove Smart Digital Water App je bila Sanja Armaković koja je docent na Prirodno-matematičkom fakultetu. Jedan dan profesorka je ušla u laboratoriju dok smo se mi bavili nekim našim svakodnevnim aktivnostima i poslovima i pitala nas da li bismo želili da se prijavimo na ovu konferenciju koja je ujedno i takmičenje. Mi smo se odmah hvatili posla, pogledali link koji nam je profesorka prosledila i videli da je ovo jako zanimljivo i da bismo ovde mogli da imamo neku originalnu ideju. Kako se u okviru nauke kojom se bavimo, bavimo zaštitom životne sredine, odmah nam se sekcija Smart Environment, odnosno pametna okolina, dopala i mislili smo da bismo mogli da napišemo zanimljiv projekat u ovoj oblasti. Razmišljali smo šta bismo mogli da uradimo u ovoj oblasti, a da bude inovativno. Zadatak nije bio lak, ali timskim radom smo došli do ideje pametna digitalna voda. Naš tim je kreirao ovu aplikaciju i dao neke osnovne postavke ove aplikacije, koju bi mogli da koristi ne samo industrija vode, već i svi korisnici širom sveta. Smart Digital Water aplikacija se zasniva na tome da ljudi koji idu na plivanje, pecanje mogu da instaliraju aplikaciju na svom smartfonu i da vide da li je voda na koju oni žele da odu zagađena ili ne, što predstavlja veoma inovativno rešenje i sigurni smo da bi se ova aplikacija široko koristila u stanovništvu. Kada smo dobili temu Smart Environment, naš prvi zadatak je bio da pronađemo konkretan problem vezan za životnu sredinu. Naš tim, MAM Game Time, odabrao je da to bude zagađenje vode iz više razloga. Jedan je opšte poznat, a to je da je voda esencijalna za život, ali isto tako je dosta zagađena što pokazuju brojni naučni radovi. U prirodnim i pijaćim vodama širom sveta detektovane su zagađujuće organske materije u koje ubrajamo pesticide, boje, farmaceutike i njihove rezidue. Ove komponente se proizvode u ogromnim količinama i da bi vam to približila, reći ću vam samo da se jedan lek na godišnjem nivou, na nivou Evrope, proizvodi u opsegu od 100 do 1000 tona godišnje. Do problema dolazi zato što se najčešće ove komponente nedovoljno efikasno uklanjaju iz otpadnih voda ili se uopšte ne uklanjaju, te dospevaju u prirodne vode, a pokazuju određen nivo toksičnosti prema živom svetu. Zato smo mi našom idejom hteli da pružimo mogućnost građanima i različitim industrijama da u bilo kom trenutku znaju nivo zagađenosti vode koja ih zanima. Ideja našeg MAM Game Time tima je bila da pomoću dronova i senzora možemo da pratimo kvalitet vode. Pošto su dronovi bespilotne letelice, mogu da lete na velike visine, a sa zemlje mogu da se kontrolišu, samim tim mogu da se koriste za ovu ideju. Dronovi pomoću kamere mogu da snimaju velike površine vode i pomoću veštačke inteligencije da procene njen kvalitet na osnovu boje i zamućenosti. Da bismo završili proces digitalizacije, na kontaminirana mesta koja smo utvrdili pomoću drona bi postavili senzore koji bi pratili hemijske parametre kvaliteta vode. Senzori mogu da prate parametre kao što su pH vrednost, hemijska potrošnja kiseonika, provodljivost vode, odnosno jedan senzor može da prati samo jedan parametar kvaliteta vode. Naša ideja je bila da mi više senzora povežemo na jedan prijemnik i na taj način istovremeno možemo da pratimo više parametara kvaliteta vode. Pomoću veštačke inteligencije bi prikupljali podatke sa kontaminiranih mesta koje bi skladištili u bazu podataka. Svi ti podaci bi se nalazili u našoj aplikaciji Smart Digital Water App, koji bi svaki korisnik mogao da instalira na svoj telefon i kada bi pošao, na primjer, na pecanje ili kupanje, mogao bi da proveri na svom mobilnom telefonu kvalitet vode.
okviru ove aplikacije koje smo kreirali, ono što je bilo izazovno je što smo morali da uvedemo i koristimo koncept veštačke inteligencije. Nama to nije bilo strano zato što se u okviru predmeta hemometrika na Prirodno-matematičkom fakultetu na master studijama analitičke hemije koji drži profesorka Sanja Armaković upoznali smo se sa osnovnim konceptima veštačke inteligencije. Takođe, u okviru naših istraživanja mi smo dalje i počeli intenzivnije da koristimo veštačku inteligenciju, tako da smo svoje znanje iskoristili prilikom kreiranja ove aplikacije. Tokom takmičenja, prvo što smo uradili, poslali smo naše biografije i našu prijavu. Nakon završetka prijava, javili su nam da smo upali u sledeći krug takmičenja. Naš zadatak je bio da napravimo prezentaciju i da snimimo video kojim ćemo detaljno izložiti našu ideju. Tokom snimanja videa mogu da kažem da smo se lepo zabavili zato što smo imali snimanja na raznim lokacijama, od reke Dunav do nekih jezera, zato što smo gledali da što jasnije i konciznije izložimo našu ideju. U našoj kategoriji je bilo preko 200 prijavljenih ekipa. Nakon što je završeno slanje aplikacija, odnosno videa koje smo snimili, dobili smo mail koji nas je jako obradovao, a to je da smo prošli u finale, odnosno u 12 top najboljih na takmičenju. Ovo iskustvo je bilo novo i poučno, ali pre svega zabavno, jer su ljudi sa kojima sam ovu ideju stvarala to učinili zabavnim i zato je ova ideja nastala. Da nije bilo njih, do ideje ne bi ni došlo. Tokom same realizacije ovog projekta, pored nas troje koji smo direktno branili naš projekat, želim da se zahvalim širokom timu ljudi koji su bili uz nas tokom svih segmenata izrade ovog projekta. Davali su nam savete, bili su nam podrška i bili su nam jako značajna tehnička podrška u nekim segmentima koje mi sami možda nismo mogli da izguramo. Tako da hvala im svima, mislim da smo bili sjajan tim.